Do sredine septembra u Gradskom muzeju Vrbasa zainteresovani građani moći će da vide 11 arheoloških dokumentarnih filmova domaćih i stranih autora. Filmovi će biti emitovani u sklopu 18. međunarodne smotre arheoloških filmova. Ovo je peti put da se ova smotra organizuje u Vrbasu. Večeras počinje program sa projekcijom filma koji priča o Lepenskom viru, dakle domaći film, i imamo dva domaća filma, jedan je dakle Lepenski vir i drugi je o istraživanjima srednjeg toka Kolubare. Osim ova dva filma imaćemo priliku da vidimo i nemačke, onda arheološke filmove slovačke proizvodnje i italijanske. Filmovi se emituju svako večer u 6 sati u Gradskom muzeju Vrbasa, prikazujemo po jedan film svako veče, dakle 11 dana od 4. septembra do 18. septembra. Ali osim ovog termina za građanstvo, ja bih sada iskoristila priliku da pozovem škole, osnovne i srednje, da se odazovu i da dovedu đake. Za njih možemo da vršimo projekcije filmova i van ovih termina, kao što smo recimo danas ugostili gimnazijalce u dva termina u prepodnevnim časovima. Svi filmovi su novijeg datuma i obrađuju najrazličitije teme od bronzanog doba preko gradova kolonija antičkih civilizacija do pljačkaša hramova. U sklopu manifestacije bit će prikazan još jedan film koji obrađuje temu sa naših prostora. Reč je o delu Drevna staništa u srednjem toku reke Kolubare domaćeg autora koji se bavi neverovatnim otkrićima vezanim za preistoriju ovog podnevlja.